U domu Brahima Ademaja u sred bijela dana skoro pa mrkli mrak. Tako je već peti dan. Mrak dan i mrak noći, tako živimo. Romi koji su jutros cijeli problem bezuspješno pokušali da riješe i preko opštine Nikšić, kažu da do sad kao raseljena lica nijesu plaćali struju, pa sad pristaju i da je plaćaju, samo da je opet dobiju, kažu. Mi smo spremni da je platimo svaki mjesecko, svaki građanin što treba regularno da je plati, tu smo. Naglašavajući da se radi o domaćinstvima sa divljim priključcima, u Elektroprivredi kažu da nemaju ništa protiv da se plaća struja, ali da je to u ovom slučaju nemoguće pošto se radi o nelegalno podignutim objektima, te da do donošenja detaljnog urbanističkog plana oni ne mogu biti evidentirani kao legalni potrošači. Iz Elektroprivrede pritom napominju i da stanari Gračanice nijesu iskoristili ni vladinu akciju registracije nelegalnih potrošača, koja je trajala do decembra 2009. godine. S druge strane, Romi sad ne znaju šta da rade jer ih isključuju, kažu, u oči zime. Neko se grije na grijalice, neke grijalice što su našli po kontinerama i sad nema ni toga. Nema struje, nema grijani. Revoltirani Romi zbog nastale situacije poručuju da djecu više neće slati u školu. Nema struje, ne može da uči, ne može da ispremim za školu, znači mi od danas nećemo više poslati djecu u školu, dok ne dobijem struje. Problem sa Elektroprivredom ima i 18 porodica iz istog naselja, a koje od Roma dijeli Rudarska ulica. Njih su prošle nedjelje isključili zbog neplaćenih računa. Stanari koji tu žive najavili su za sutra protest ispred opštine jer kao korisnici materijalne pomoći račune od po nekoliko hiljada eura neki ne mogu platiti, a pritom žive u neuslovnim barakama koje im je opština kao privremen smještaj dala još prije 10 godina.